Ovo su vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Do sada je više od 180.000 građana izrazilo interesovanje za vakcinaciju preko portala e-uprave, izjavio je za Tanjug direktor Kancelarije za informatičke tehnologije i elektronsku upravu vlade Srbije, Mihajlo Jovanović. Prijavljivanje je vrlo jednostavno, postoji jednostavan elektronski upitnik, a građani ne moraju da budu registrovani na portalu. Za starije građane prijavljivanje mogu da obave i njihovi mlađi ukućani. I već sad imamo podatak da 10% prijavljenih čine stariji od 75 godina, rekao je Jovanović. Građani pozivanjem broja 0800-222-334 mogu da pozovu kontakt centar i da iskažu interesovanje za vakcinisanje protiv COVID-19. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da očekuje da će Srbija biti u stanju da vakciniše 80% nacije. On je kazao da je za samo 2 sata telefonskog prijavljivanja za vakcinu bilo 17.000 prijava, te da će biti otvorene nove linije. Ja ću malo da sačekam sa vakcinom, a svejedno mi je koju ću primiti i ja i članovi moje porodice, rekao je Vučić. Predstavnici Ministarstva zdravlja razgovarali su danas sa direktorima 158 domova zdravlja u Srbiji o planu rada u narednom periodu, kao i nastavku vakcinacije zdravstvenih radnika u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Državni sekretar zdravstva Aleksandar Stefovski kaže da je nakon vakcinacije zdravstvenih radnika u crvenim zonama COVID bolnica počela vakcinacija i zaposlenih u primarnoj zdravstvenoj zaštiti Nišu, Boru, Gradski zavod za hitnu medicinsku pomoć Beograd, Hitna pomoć Niš. Pada broj novozaraženih koronom virusa u Srbiji. 1881 današnji su rezultati. Preminule su 23 osobe. Od juče je testirano 11.725 građana, a na respiratorima je 195 pacijenata. U Novom Sadu je nastavljeno smanjenje broja novoobolelih i hospitalizovanih koji imaju virus korona. Tako je u protekla 24 časa COVID-19 utvrđen kod još 109 osoba u Novom Sadu, što je 22 osobe manje nego juče. S druge strane, u Vojvodini je porastao broj novozaraženih u odnosu na juče, pa je tako u protekla 24 časa korona utvrđena kod još 483 osobe, što je 28 više nego dan ranije. Prema posljednjem preseku na teritoriji opštine Stara Pazova potvrđeno je novih 19 slučajeva zaraze virusom COVID-19. Broj aktivnih slučajeva zbog ozdravljenja onih koji su se zarazili pre nove godine ponovo pao na 370. Od početka epidemije sredinom marta prošle godine pa do danas virus u našoj sredini je bio registrovan kod 1770 osoba. Najveći deo njih je relativno lako preležao COVID. Nažalost, 9 osoba je preminulo zbog direktnog ili indirektnog uticaja virusa na organizam. Epidemiološka situacija u našoj opštini prati trend opadanja broja zaraženih u celoj Srbiji. Stručnjaci kažu da nema mesta opuštanju i zato sve aktualne mere i dalje ostaju na snazi. Panoramska Gold gondola na Zlatiboru, najduža tog tipa u svetu, svečano je otvorena u prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Gondola povezuje centar Zlatibora i najviši planinski vrh Tornik preko Ribničkog jezera u dužini od 9 km. Aleksandar Vučić je čestitao Zlatiboru i opštini Čajetina na velikom uspehu i naveo da se kao predsjednik države raduje svakom uspehu i svemu što donosi dobro našim građanima i našoj zemlji. Vožnja od centra Zlatibora do skijališta Tornik u jednom smeru traje oko 25 minuta. Cena vožnje je 1000 dinara za odrasle, a 550 za decu u oba smera. Drumski saobraćaj između Nove Pazove i Busija je obustavljen zbog izgradnje nadvožnjaka na pružnom prelazu. Umesto 7,5 km u narednom periodu, onaj ko putuje iz Nove Pazove za mesto Busije moraće da obilazi putem u dužini od 23,5 km i to preko Vojke, Krnješavaca i Ugrinovaca. Radovi na izgradnji nadvožnjaka u Novoj Pazovi su deo državnog projekta rekonstrukcije međunarodne železničke pruge deonica Beograd centar Stara Pazova. Pošto je u pitanju međunarodna pruga, kretanje učesnika u saobraćaju mora biti u različitim nivoima.
nivoima. Železnice Srbije i izvođač radova kineske korporacije su postavili privremenu saobraćajnu signalizaciju, a javno-komunalno preduzeće Čistoća, u čijoj je nadležnosti održavanje ove saobraćajnice, stalnu signalizaciju o obilasku. Iz Opštinskog saveta za bezbednost apeluju na poštovanje iste, jer je strogo zabranjen prolazak za sva motorna vozila, bicikliste i pešake. Radovi na ovoj deonici će sigurno trajati do kraja 2021. godine i do tad će biti zatvoren put Nova Pazova-Busije. Sledeća deonica koja je planirana pro projektu je Stara Pazova-Novi Sad. Počinju pripreme za nastavak školske godine. U ponedeljak đaci startuju sa drugim polugodištem. U skladu sa tim i važna informacija za sve učenike putnike. Saobraćajno preduzeće Lasta Srem Stara Pazova počelo je sa prodajom mesečnih đačkih markica za januar 2021. godine. Lasta kao društveno odgovorno preduzeće omogućit će učenicima da u ponedeljak i utorak 18. i 19. januara putuju do škole u staru novembarsku markicu, a već od srede 20. januara potrebno je da imaju novi važeći dokument za pola meseca. Februarske markice kupovaće se po principu prodaje od septembra, dakle za pola meseca, s tim što će se đaci izjašnjavati kada pohađaju školu, a zaposleni na šalterima Laste će to i evidentirati na markici. Svi autobuski polasci koji pokrivaju đačke špiceve od ponedeljka ponovo su deo redovnog saobraćajnog rasporeda Laste. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine najavio da će mobilne ekipe ove ustanove tokom nedelje nastaviti sa prikupljenjem krvi u više mesta po Vojvodini radi održavanja stabilnih zaliha dragocene tečnosti. Zavod i opštinski Crveni krst pozivaju dobrovoljne davaoce krvi svih krvnih grupa da ukoliko su zdravi daju krv. U nedelju 17. januara mobilne ekipe zavoda biće u osnovnoj školi u Novoj Pazovi od 8 do 13 časova. Sutra će u muzičkoj školi Ljubinka Lazića naš poznati gitarista Nemanja Bogunović polaznicima škole održati master klas, odnosno posebno predavanje i mali koncert. U pitanju je jedan od najboljih klasičnih gitarista koji se školovao u Sjedinjenim državama i na Muzičkoj akademiji u Beogradu. Držao je koncerte kako u Srbiji, tako i u Sjedinjenim državama, Kanadi, Meksiku, Španiji i Italiji, a nastupao je kao solista sa vodećim orkestrima u Srbiji i Americi. Nekoliko puta je svirao u Ujedinjenim nacijama, kao i u Carnegie Hallu u Njujorku. Izdao je više albuma kod nas i u inostranstvu. Ovaj masterklas je deo programa muzičke škole Ljubinka Lazića, koji svojim polaznicima priređuje rad i sa profesorima i umetnicima koji su prevazišli lokalne okvire. Masterklas počinje u 13 časova. Sutra nas očekuje umereno i potpuno oblačno vreme, ponegde uz provejavanje slabog snega. Vetar slab i umeren, severozapadni. Najniža temperatura u Srbiji od minus 7 do minus 2, maksimalna dnevna od minus 2 do 3 stepena. Bile su ovo vesti za 14. januarski dan. Ostanite i dalje uz RTV Stara Pazova.